Novi saziv vlade kantona Sarajevo bit će poznat već naredne srijede. Nakon što je kantonalni premijer jučer po drugi put povukao nacrt budžeta, članovi kolegija imali su nedoumicu. Da li novi saziv imenovati na hitnoj sjednici kako bi pustili budžet u proceduru ili to uraditi po redovnoj proceduri? Ipak odlučili smo da idemo, da ostanemo pri redovnoj proceduri i da održimo sjednicu za imenovanje vlade 26.12. onako kako to poslovnik propisuje i onako kako je i najavljeno. Nismo htjeli da se bavimo istim metodama kao odlazeća vlada. Dakle, idemo redovno i čisto ulazimo u mandat. Ako je suditi prema najavama, zastupnici u kantonalnoj skupštini bi do 30. januara na hitnoj sjednici trebali usvojiti i budžet. Primarni cilj je da se riješe ključni problemi u ovom kantonu. Kako bismo u rokovima koje smo planirali građanima kantona Sarajevo omogućili normalan život, a posebno još jednom podcrtavam problematiku univerziteta u Sarajevu koji će svoju tranšu iz u stvari svoj način trezorskog poslovanja od februara normalno ostvarivati jer nam je cilj da 30. januara bude usvojen budžet. A upravo usvajanje nacrta budžeta za narednu godinu otvorilo je burnu raspravu na jučerašnjoj sjednici. Nakon postavljenih nekoliko pitanja koja su sudeći prema reakcijama bila nezgodna za kadrove SDA, premijer Zolj odlučio je po drugi put povući ovu tačku sa dnevnog reda. Veliki, što bi mi rekli, sabor je bio kod nas i ministar i ja, ministar financije i ja smo se stalno konsultovali, pa šta je sad, kakva su ovo pitanja više, pa hajde prelazili, nećemo povlačiti nacrt budžeta, jer tolike kritike dobiti na najveći budžet i najveće kapitalna izdvajanja stvarno su neosnovane bile. I onda smo vidjeli da je to faktički jedna politički spin, onako i stvaranje alibija, što sam malo pre rekao, za nemogućnost realizacije svega toga što mi ostavljamo. Konaković ističe da nisu dobili odgovore na tražena pitanja, ali da im je jasno zbog čega se kantonalna vlada ovako ponaša. U toku su, kako on navodi, preraspodjele budžetskih sredstava, te je pokazao na koji način vlada kantona Sarajevo i SDA neracionalno troše sredstva. Tako da imate slučaj da je na jednoj od zadnjih sjednica vlada u jednoj od preraspodjela 846.000, pa se sad prebačeno sa rješavanja ključnog problema zagađenja zraka. Dakle, sa KEAP-a 37.000, kapitalni transferi, povećanje energetske efikasnosti i sa Fonda zaštite okoliša i subvencioniranje gasnih priključaka 846.000 na putne troškove, službena putovanja, izdat za materijali i usluge, transferi drugim nivoima vlasti, dakle, ovo se trenutno dešava. Inače, samostalni sindikat kantonalnih državnih službenika i namještenika osudio je povlačenje iz procedure nacrt budžeta kantona Sarajevo za narednu godinu, te najavili da će, ukoliko se ne usvoji budžet kantona u zakonski propisanom roku, pokrenuti zakonom dozvoljena sredstva poput štrajka i drugih oblika sindikalne borbe.